22. Međunarodni sajam ekologije Eko svet održan je na Novosadskom sajmu u okviru jesenjeg Lorista. Na sajmu su učestvovale ekološke organizacije i pojedinci čiji su programi vezani za očuvanje životne sredine. Sajam Eko svet, pored poslovnog, ima i edukativni značaj, pa su organizovane brojne prezentacije, tribine, edukativni skupovi, seminari i radionice. Na ovogodišnjem sajmu Eko svet, Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine predstavio je svoje aktivnosti zajedno sa Zavodom za urbanizam Vojvodine, Pokrajinskim zavodom za zaštitu prirode i 19 nevladinih organizacija. U okviru ekološke učionice održana su predavanja o biosferi, ekoturizmu, medijima i zaštiti životne sredine, a predstavljena je i uspešno realizovana akcija za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Prezentovan je i IPA projekat podrške životnoj sredini bez alergena, zahvaljujući kojoj je osetno smanjena koncentracija polena ambrozije. Organizovana je i ekološka radionica kroz koju su u zajedničku borbu protiv otpada bili uključena deca školskog i predškolskog uzrasta.